Hendikep nije osobina osobe, već stanje koje nastaje kada okruženje ili sistem postave prepreke. Osobi je tada potrebna dodatna podrška i prilagođavanje da bi ravnopravno učestvovala. To stanje može biti fizičko, senzorno, mentalno ili hronično i ne mora biti trajno. Hendikep može nastati privremeno, posle povrede, operacije, akutne bolesti ili zbog problema mentalnog zdravlja. U takvoj situaciji može se naći svako od nas. Sam pojam potiče iz sporta i označava uvođenje prednosti kako bi se takmičari doveli u ravnopravan položaj. U osnovi, to je izjednačavanje uslova. Zato je ključno omogućiti podršku, rampa, taktilna staza, asistivna tehnologija, govorni softver, uvećan font, produženo vreme za zadatke ili fleksibilno angažovanje. Hendikep ne određuje osobu. Uklanjanjem prepreka gradimo društvo u kojem svako može ravnopravno učestvovati. Inkluzija nije privilegija, to je zajednički zadatak.